Rusija je prošle godine izvezla 1,860 tona obogaćenog uranijuma, a glavni kupci bili su Sjedinjene Američke Države i Kina. Podaci su Ruske nacionalne službe za statistiku. Naime, Amerika je bila ubedljivo najveći kupac ruskog uranijuma. U odnosu na prethodnu godinu je uvoz tog energenta porastao je za 19%. Kina je također povećala uvoz ruskog uranijuma i to za 32% u odnosu na prethodnu godinu. A ukupna količina tog energenta koji je Kina uvezla iznosila je 457 tona, Južna Koreja je na trećem mestu, a ta zemlja uvezla je 243 tone uranijuma tokom 2023. godine, što je povećanje u odnosu na prethodnu godinu u iznosu od 80%. Među prvih pet uvoznika ruskog uranijuma su i Francuska i Kazahstan, a na spisku su također i Nemačka, Brazil i Holandija.